Protestima u Tuzli prisustvovali su i radnici Gračaničke Fortune, čiji direktor je nedavno uhapšen. Zadovoljni su hapšenjem, a od stečajnog upravnika očekuju isplatu za ostalih primanja. Radila sam u Fortuni 36 godina, pa je došlo do toga da idem kući, sad nisam nigdje, dobro, na birovu sam, ali nema od toga ništa. Meni treba moj staž. Plate što nam nije uplatio. Oni nama davu topli obrok, nije platu. Iako su vlasti istakle da će zabraniti javna okupljanja i proteste na ulicama Tuzle, radnike to nije spriječilo da izađu i pokažu svoje nezadovoljstvo, jer ističu država mora pomoći obespravljenim radnicima, a nikako isputavati u borbi za svoja prava. Neka oni nama omoguće da mi naplatimo svoje presude ili van sudskom nagodbom, mi se više nećemo okupljati. Jer zašto bi mi odustali kad država nas tereti za 20 maraka struje ili nešto, a mi imamo oko 1.800.000 potraživanja. Nemaju drugog načina kako da nas uklone nego na ovaj način. Dakle, mi smetamo, ne znaju kako i šta da rade s nama. Pokušavali su tužbama, raznoraznim pritiscima putem suda, nisu uspjeli, vide da nisu uspjeli, vide da nas ne mogu slomiti i mi nastavljamo istim putem. Proteklu deceniju se, kako kažu, okupljaju na ovom mjestu jer pokušavaju doći do svojih prava. Ima i onih koji su pesimistični jer kažu pravda je spora, ali zna biti i nedostižna.